Vaše visokopreosveštenstvo, počituvani otci, počituvani monahinji, dragi braća i sestri. Еве, се наоѓаме на предпоследното предавање во текот на Светата Четириесетница, каде што ние, како Света Митрополија, Крушевска Демирхисарска, со благослов на неговото високопреосвештенство митрополитот Господин Јован, организираме предавање со се со цел верниот народ да се поучи во нашата вера Христова. Денот ни започна многу убаво со торжествена литургија, каде што началствуваше митрополитот наш Јован, заедно со многобројно свештенство, како од нашата епархија, така и од други епархии, заедно со почитуваниот отец Предраг, кој што е вечерва и наш гостин. Вечерва, ослуживме и вечерна, сега одиме на предпоследното предавање, каде што наш предавач ќе биде отец Предраг Попович, а негова тема ќе биде град на светлината Искатон. Имено, ние како христијани во текот на постот треба се повеќе да се усовршуваме, да бидеме ни подобри луѓе од тоа што сме биле вчера. Може би нема да го дадеме дарот кој што го побарал Христос од богатиот младеж, да го разделиме целото богатство и да врвиме по него, но можеме да одвоиме малце време и да се воцрквуваме и да бидиме во нашите свети цркви, се со цел да се покаеме и да заблагодариме истовремено, бидејќи животот е похвалба, благодарност и барање на прошка за нашите гревови, а потоа и да се поучуваме во нашата вера Христова, што е целта на овие наши предавања кои што ги организираме во текот на Светата Четириесетница. А сега го поканувам почитуваниот отец Предраг Попович да ни се обрати на неговото предавање. Отче, повелете. Много микрофона. Vaše visokopredstavštenstvo, časni oci, braći i sestre, pomaže Bog. Velika mi je radost što sam ovde večera sa vama, da se uvek ovako lepo sabiramo i u liturgiji i ovako da smo žedni i željni reči Božije. To nam je Gospod ostavio u amanet i tako su radili apostoli i njihovi učenici i to je blagosloveno da tako bude. I zato mi je posebno drago što, eto, i ovde, na ovim prostorima, ja imam svoje. A to mnogo govori. No, vi kažete da verujete u Boga, a to ćemo da proverimo. Danas ćemo da vam pročitam jednu malu knjigu, prve i poslednje stranice, pa ćemo da vidimo koliko verujete u Boga. Nema da begate. Kada imamo neko predavanje, kada hoćemo nešto da razumemo, da shvatimo, a to je potrebno, zašto vam to kažem i zašto je mitropolit i organizovao predavanje, zašto su predavanja važna? Važno je naše putovanje ka Bogu kroz saznanje. Veoma važna stvar. Jer ako čovek ne saznaje dugo vremena ništa u veri, on ne napreduje, on stoji, on tupka u mestu. Kada čovek ne saznaje ništa novo, ne napreduje, stoji u mestu, posle izvesnog vremena krene đavo da se tu koti i ubacuje crv sumnje i čovjek počinje da preispituje svoj život, svoju veru, svoj način postojanja, svoje navike i onda ljudi zato otpadnu od crkve, otpadnu od Boga. Zato što nisu naučili kako se uči, što nemaju tu potrebu, što nemaju, a gladna je duša za Bogom. I onda kada čujemo neko malo čudo da se negde desilo, odmah nam podgreje veru, i mi već odmah trčimo kao ocu svom i da kažemo ja, oče, oprosti mi. A pričat ćemo o svemu tome. Ovo današnje predavanje je malo drugačije od mojih predavanja na koje ste vi inače navikli. Nekako nadilazi sve to jer potrebno je, postavili smo temelj dugo godina. Sad je vreme da nadograđujemo tu, da zidamo to.
Ovo današnje predavanje upravo govori o jednoj velikoj stvari. Vidjet ćemo šta je Duh Sveti za nas večeras pripremio. Ali, kažem, uvek kada hoćete da date neko predavanje, vratite se izvoru, a to je Sveto pismo. Tu je reč Božja napisana onako kako je bogonadahnuto dato izabranim ljudima. To je otkrovenje Boga koji u stvari otkriva naš suštinu ovoga sveta. I postojanje samo po sebi. Pa sad ovako, od početka, ko što rekoh. Stvaranje sveta i čoveka. Da bi razumeli kuda idemo, moramo da znamo dakle smo potekli. U početku stvori Bog nebo i zemlju, a zemlja beše prazna i pusta. I beše tama nad bezdanom, i duh Božji lebdeo je nad vodama. I reče Bog, neka bude svetlost. Šta ovo znači? Imamo kasnije ovde, već u 14. stihu, kaže, potom reče Bog, neka budu svetila na svodu nebeskom, da dele dan i noć, da budu znaci i tako dalje. I kaže, i bi veče i bi jutro, dan četvrti. Kako je bio dan prvi, ako je tek četvrtog dana stvoreno sunce? Da bismo razumeli, moramo da razumemo prirodu svetlosti. Imamo svetlost koja je nestvorena, a to je Bog i Božja svetlost. I imamo stvorenu svetlost, a to su ta svetila nebeska koja su stvorena ovde. Da bi to pobližnije razumeli, evo ja sam izvukao ovako, pa kaže, prva reč u Bibliji, jevrejski, je berišet. Većina prevoda kaže u početku, kao što je i ovo ovde u početku. Ali kao da je to neki svršeni moment. Ali to nije ono što je jevrejska reč zaista govori. Berišet označava početak nečega, ne trenutak u vremenu, već početak procesa. Tačniji prevod tako bi bio kada je Bog počeo da stvara. To je tačniji prevod postanja i te reči. Postanje, ovo koje čitamo, 1/1, nije jednosmerni opis. On je postavljenje scene. Pa kad kaže, kad je Bog u prevodu, kad je Bog počeo svoj tvorački rad, zemlja beše bez forme i pusta, tama je prekrivala dubine i duh Božji se dizaše nad njom. Dakle, univerzum još nije bio dovršen. Bog je ulazio u haos. I onda vidimo prvi potez Boga kao tvorca. Njegova prva reč bila je neka bude svetlost. Svetlost u jevrejskom se kaže or, a 3 reči, 3 slova u stvari. Svako slovo ima značenje. Prve je alef, što znači snaga, izvor, sam Bog. Druga je i, što vev, tako kako se čita, što znači veza, spajatelj, veza nebesa sa zemljom. I treća je reš, slovo r, glava, početak, svrha, smer. Tako svetlo, kada odavde pročitamo, doslovno znači Bog, dakle alef, spaja, vav, svrhu, reš, sa tvorevinom. Dakle, Bog spaja svrhu sa tvorevinom. Prva Božja intervencija, prva Božja reč je svetlost. To je priroda njegova, koju mi ne možemo da razumeti. Nikad.
niko, ni jedno stvorenje, jer smo tvari. Bog nije u toj dimenziji našoj i on nas može razumeti jer nas je stvorio, mi njega ne možemo nikako. I zato o prirodi njegovoj ne možemo govoriti, ali možemo govoriti o energijama njegovim. On je tu svetlost u stvari stvorio i dao i postavio kao temelj ovome svetu. Po uzor na to, vidite kako je Bog veliki, on je stvorio hijerarhiju u svemu, pa čak i u tome. Stvorio je drugostepenu, možemo reći tako, tvarnu svetlost, koja nama život znači. Mi se, braći i sestre, hranimo svetlost. Mi živimo od nje. Ono što proizvede sunce, koje je centar našeg sistema, dolazi na zemlju tako što prolazi neverovatan prostor hladnoće, vakuma, mraka i dolazi nam ovde baš onako kako treba, grejući nas, telo. Dakle, razumimo da je i svetlost materija kao tvar, ta svetlost koja je stvorena od sunca koja dolazi. Ta svetlost hrani celu planetu Zemlju. Svaku biljku, vodu, zemlju. Kada jedemo biljke, jedemo svetlost, koja je na jedinstven način u jednoj jedinstvenoj biljki probudila neverovatna svojstva. Pa je tako kupus uz svetlosti dobio jedan vitamin, banana drugi, ananas treći, pasulj pak opet nešto sasvim drugo. Kombinacijom dobijamo razne i proteine i vitamine i sve to zahvaljujući svetlosti. Biljojedi kada jedu travu, kada jedu, kako to već i učimo iz biologije, oni unose u sebe taj proizvod svetlosti, a mi jedući njih unosimo takođe jedan proizvod svetlosti, pa mesojedi jedu biljojede, a onda mi pojedemo recimo te mesojede i tako dalje, kako to već. Znači, mi se hranimo svetlošću. Današnja medicina nije ništa odmakla od toga da nam je pokazala u stvari da je većina problematičnih bolesti i stanja kod čoveka, uključujući čak i ovu koronu kroz koju smo prošli, u stvari nedostatak vitamina D. I mnoge autoimuno bolesti i mnoge probleme koje mi se suočavamo. Pa čak i farmaceutska mafija veoma radi na tome da se mi redovno mažemo sa kremama koje zaustavljaju svetlost da dođe do nas i nahrani nas kako treba. Zanimljivo je da u filmovima fantazije i fantastike imamo Supermana koji je najjači lik u celoj onoj sagi superheroja, čija jačina dolazi od sunca. I kada malo dođe na svetlo i na sunce, njegova snaga bude neverovatna. Mi pričamo o tvarnom suncu. Nauka danas govori da sve potiče od ishrane. Mnogi lekari današnji leče šećer, razne autoimune bolesti, štitne žlezde i razni poremeći koji nastaju u čoveku ishranom, insulinska rezistencija i tako dalje, ishranom. Naši stari su bili zdravi jer su bili napolju, na suncu, radili, jeli zdravo. Mi danas sve uništavamo i unosimo otrov u sebe, trujemo ovu našu prirodu i tako pravimo nešto što ovaj svet ne sme da bude. Ono što Bog nije zamislio da bude. Svetlost u ovom našem malom mlečnom putu, kako smo ga mi nazvali, je izvor našeg života, temelj i postanje ovoga sveta.
Planeta malo bliže suncu ne postoji, spržena je. Malo dalje hladna je. Život je nemoguć. Ovako kompleksan život. I uvek sam se čudio i pitao kako naučnici mogu da izučavaju to sve i da ne veruju u Boga. Jer je to sve toliko savršeno, precizno napravljeno da čovek kada pogleda i sazna samo može da kaže Bože, veliki si Gospode i čudesna su dela tvoja, nemate reči koje će biti kadra da opeva tvoja čudesa. Gde god se okrenemo, mi vidimo samo slavoslovlje. Hvalimo Gospoda što je to video. A pričamo, braći i sestre, o jednom životu na ovoj planeti, milijardi ipostasi, ličnosti, svaka zasebna, jedinstvena, nikada nije postojao čovek kao što ste vi u istoriji, niti će ikada u budućnosti postojati. Sveti oci kažu da ne postoji dve iste travke na planeti Zemlji. Eto koliko je dragocen naš život. A kad se čovek pogordi i pomisli da je neko nešto, pa pogleda gore u nebo, pa vidi toliki broj svetila, to jest zvezda, toliko broj sunca, koji sijaju tamo negde, toliko daleko van našeg poimanja, pogleda, uma, shvatanja. Shvata koliko smo mi posebni i šta znači ovo kada je Bog nas stavio kao krunu svog stvaranja. Radi nas stvorivši čitavu jednu dimenziju. Neverovatne uslove nam je dao u kojima zaista ne možemo da ne vidimo Boga, osim ako ne želimo. I đavo se trudi, svojski se trudi da čoveku, i ja verujem da se i on čudi kako mu to polazi za ruku. Kad je Bog na svakom koraku, stablu, travki, plodu, detetu, čoveku, zemlji, kamenčiću stavio potpis svoj i mi ne verujemo u njega. I još dođe i kaže, ajde pokaže mi tog Boga. I đavo kaže, Bože, ovi ljudi nisu normalni. Šta sve i kako ih je lako odvojiti od Boga? Da jedu i žive kao reč Božja i reči Božje, a da ne veruju. To je prosto nevjerovatno. To je po meni iskreno najveće čudo koje postoji na svetu. Da čovek ne vidi Boga u ovom svetu. A Bog je toliko jasno ostavio sebe u ovome tkanju. Kad spomenu smo i te životinje, imamo jednu neverovatnu, bezazlenu, bezumnu, bezdušnu životinju, koja se ne spaja čak ni u maltene životinje, nego je insekt, pčelu, koja skupljajući plodove svetlosti od cveta do cveta napravi najjedinstveniji med, čisteći kroz sebe i sve nedostatke ostavljajući na sebi. Žrtvujući svoje telo da da jedinstven proizvod, neponovljiv. Njena teglica meda nije ista. Nikada. To znamo mi, eto, koji smo pčelari, i ja sam neki amater, ali samo kada sam vidio te pčele, shvatio sam zašto pčelari imaju one male hoklice i tronožac pored pčelinjaka i generacijama gledaju te bube koje lete, koje po zakonu fizike ne bi trebali da lete, jer je telo veće nego krila, i čude se, i dive se, i nikako da izuče konačno i da kažu, ove bube rade to i gotovo. Znate ono saće što prave pčele, koje je savršeno napravljeno, šestougaono, oni iz sebe to izbacuju. Oni vosak iz sebe prave iz onih pregradica koji imaju ploče, seku i ugrađuju i odatle se rađaju nove pčele, hraneći ih medom, mlečom, polenom, svetlošću, bića svetlosti.
koja govori ljudi verujte u Boga. Vidjet ćemo to u mnogo čemu kada malo bolje razmišljamo u ljudima, u našem životu. Zar da pčela doprinese ovome životu više nego mi? Nije li Gospod nas pozvao da mi u ovome životu sebe žrtvujemo i sobom čistimo ovaj prostor oko nas? Ali pričali smo o tome i važno je da se trudimo. Nasuprot svetlosti, ovo zemaljsko imamo tamu. Tama je, braći i sestre, suprotno od svega onoga što svetlost jeste. Ako je svetlost život, tama je smrt. Ako je svetlost toplota, tama je hladnoća. Ako je svetlost radost, ovo je tuga, depresija, uninije, očajanje i tako dalje. Jedna moja prijateljica, kada je njen otac, on je tako celog života odbijao Boga na glas, ali u sebi je on imao tu potrebu za Bogom, nego mu taj ponos, ta gordost nije dala da on to izrazi. Pred samrt se pričestio, Gospod će to suditi kako treba, ali on se javio svoje ćerki kroz san. Ona ga je pitala kako si, oče, on kaže jako nam je teško. Nalazimo se u mračnom i hladnom prostoru i ne vidimo lica jednih drugih. Tek kad se neko pomoli za nas, kao da lica nam zasvetli, bude nam lakše jer smo videli drugo. To je strašna pomisao i odgovor svima onima koji žele u životu da se osamostale, osame, da budu individue, da budu nasuprot crkve koja je zajednica. Ja ću sam za sebe, meni je mir kad odem u šumu pa gledam one tamo ptičice i sve to. Čoveče, da li ti shvataš da si ti u ovoj šumi jedini sam? Ove ptičice rade za gnezda, one srne rade za lanad, one pčele rade za košnicu, a ti si došao sam ovdje. I gledaš druge kako rade i kažeš, jao Bože, kakav mir. Mir nas, roditelja, je kada izguramo dan. Kada smo svi na okupu i kada naveče izdahnemo i prekrstimo i kažemo hvala ti Gospode što smo svi ovdje. To je mir svakog domaćina. Kogod je bio na selu, on to zna. Ujutru domaćin kad ustane i domaćica pa sednu pa razmišljaju kako će formirati današnji dan, pa treba da se uradi to, pa se razmile svaki na svoju stranu, pa završe, pa ne, pokupe seno, kiša nije pala i oni recimo ili posade nešto pa padne kiša i on dođe pa skine šajkaču, protrlja to svoje čelo, prekrsti se, zahvali se Gospodu. To je mir. Mir je u zajednici ispunjenja reči Božja i o tome smo govorili više puta. Zar da bube znaju više od nas? Svetlost je drugačija u raju. Prota Rade Radović, pričao sam vam o njemu, snimio sam emisiju sa njim. On je rođeni brat mitropolita Amfilohija. Veoma specifičan čovjek, sveštenik. Istina i čast mu iznad svega toga. Pa koji svim Crnogorcima, pa vazda. I prilikom jedne saobraćajne nesreće, to je jedno čudo koje je upisano u čudo u Ostrogu. On je imao saobraćajnu nesreću i bukvalno su ga našli 30 metara od auta. Bio je na stolu, video je sve šta su doktori radili, čuo je sve šta se tu dešavalo. I kaže, došao je vodič i vodi me i kaže, idemo. Čovek normalno obučen i dovede me na jednu prelepu njivu, livadu,
prvo što je rekao Protarade jeste kakvo je ovo svetlo, gde je vama sunce? Pazite kako je to zanimljivo, to nikad nisam čuo da je neko postavio to pitanje. Gde je vama sunce? A odgovara vodič i kaže, nemamo mi ovde sunce, ovde je sunce sam Gospod Bog. To piše i ovde. Dalje nije ni važno. Kada je došao pred vrata raja, vodič mu je rekao, ti moraš nazad. Ne, ja neću nazad. Hoću tamo. Ne, ti moraš nazad. Mitropolit Amfilohije se pred kivotom Svetog Vasilija Ostroškog molio celu noć za njega i izmolio je njegov povrat. Da li ovaj bio ljut na njega, nije, ne znam. Ali je vratio se s jednim divnim iskustvom da nam prenese. Pitao sam ga, pa dobro, da si pomislio žena, deca i tako dalje. Ma kakva žena, kakva deca? Neopisivo je bilo. Ta svetlost Božja, prvostepena Božja svetlost u raju je, možemo reći termin životvorna. Ona daje život, ona stvara život, ona čisti nečistoće. Pričat ćemo kad budemo objašnjavali ovome ovde što imamo, na šta se to misli. Svetlost imamo i na Tavorskoj gori, svetlost imamo u Svetopismu i na preobraženje, kada se Gospod preobrazio pred učenicima i kada su videli svetlost neopisivu. Ko još razmišlja o tome? Ko još priča kakva je bila svetlost ovde? Koje su sijalice u pitanju i da li je napolju ovako ili onako? Naravno da se radi o neopisivoj svetlosti. Šta je rekao apostol Petar? Dobro nam je ovde biti, daj da načinimo 3 sjednice, jednu tebi, Mojsiju i Iliji i ovde da budemo. To je to što je Protarade rekao. Neću da idem. Neću nazad. Ostavi me ovde. Popadali su, u sekundi zaboravili, braći i sestre, sve brige, sve strahove, sve oskudacije u parama, u nemaštini, njive, livade, kuće. A to potvrđuje ono što apostol Pavle rekao, da će se jednoga dana sve proveriti ognjem. To je to zapravo svetlo koje pali sve one nečistoće. A ako sam ja ceo nečist, a ono krene da pali, šta će od mene ostati? Ako sam ja ceo od briga, od straha, od zemnog i prođem kroz portal svetlosti i puf. Zar nije to, braći i sestre, što gledamo kroz filmove vampiri? Je li tako? Kada izađu, ne smeju na sunčevu svetlost. Žive u tami, u mraku. Nemaju toplotu, otkucaj srca. Nemaju osjećanja, bića strasti. Su demoni. Koji, ako izađu na svetlost, svetlost ih sagori i nestanu. Ima jedan poznati film, što sam odavno gledao, baš apropo toga, zove se Intervju sa vampirom, Tom Cruise i Antonio Banderas i ne znam, onako glumačka postava, gde on žali za tim i kaže da taj život koji to nudi je veliko prokletstvo, bez obzira što živi zauvek, recimo. Što ne može da umre, da tako se izrazimo. U stvari već je mrtav. Kad nisi u toj svetlosti, kad nisi u milosti Božjoj, ti si već mrtav. To što si ti živ, životom se nazvati ne može. Evo, reći ću vam još nešto, potkrepit ćemo to. Prilikom isterivanja đavola iz jedne devojke, ona je
baš ovako kako piše u Svetom pismu, pala kao da je mrtva. Ustala je, budimo je, lice joj je promenjeno svetlo. Pre joj je lice tamno bilo. Ne možete da prepoznate devojku koja je sa 20 godina likom baba, ali ne ona radosna, srećna, vesela bakica, nego ona veštica, namučena. Kada je ustala, prvo je rekla, ja vidim. Ja vidim. I krenula je da plače i rekla je kako je svetlo. Demon je tama, gde on dođe, on stvara tamu. Kada uđe u čoveka, on čoveku uzima vid, uzima mu svetlost, baca ga u depresiju, baca ga u samoću, odcepljuje ga od bližnjih, svađa ga sa svima, nagoni mu misli samoubistva, čemu ti je ovaj život, ovo ništa ne vredi i tako dalje. Sve je to varka, sve je to zabluda, sve je to laž. On je laž. Protivnik Božji. Ti koji su zaposjednuti, oni ne vide ovaj svet kao što ga mi vidimo. Kao da su slepi. Što potvrđuje zapravo sve ovo što rekao. A to svetlo kojim Gospod svetli, u njemu tama ne može da postoji. U njemu tama ne obitava. Ono tamu uništava. Jer to je svetlo Oca, Sina i Svetoga Duha. Vladika Danilo Krstić je jako lepo napravio jednu lepi prikaz, ako ikako možemo da napravimo taj prikaz. I kad uđete na Bogoslovski fakultet u Beogradu, imate onako tu tablu veliku u hodniku napravljenu, gde su Otac, Sin i Sveti Duh napravljeni kao jedan Bog, kao jedno sunce sa 3 prstena, koje svetle energije, vera, ljubav, nada, dobrota, milosrđe, opraštanje i tako dalje, a ljudi su kao planete okolo. I to zaista pokazuje da mi trebamo da pustimo Boga u svoj život. Time nam ulazi svetlo Božje u nama. Time tama gleda da nas nadvlada. Time su iskušenja veća. Jer smo bliži Bogu. Jer se on boji onoga šta svako od nas može postati. Jer je Bog namenio za svakog od nas neverovatne stvari. I gleda da nas obori. Da mi ne postojimo sad dok smo mladi, jel tako? Obori ga sad dok nije ojačao. Kad ojača, šta mu možemo? I nekad je dovoljno da ti pošalje kišu da kažeš, ne mogu ja da idem na liturgiju. Ili umoran sam. I tako dalje, da ne nabrajam sada ostalo. Znači, da pogledamo malo bolje, ceo život na planeti Zemlji svodi se na dobro između svetla i tama. A prepustiti se volji Božjoj i da svetlo uđe u nas i da nas ozari, to je, braći i sestre, teologija. Samo na to smo pozvani. Ko može to da uradi? Samo onaj ko sebe potpuno odvoji od briga ovoga sveta. I da kaže Maranatha. Gospode, dođi. Tu sam, useli se u mene. Ja te čekam. Vidite, ovo je jako važna stvar koju sam hteo da kažem vašoj ljubavi. Kada se Gospod obraća apostolima, on je rekao, idite po celom svetu, propovedajte evanđelje i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Dakle, ne članovima crkve, nego mojim učenicima, iako se to smatra da je jedno, ali nije isto, nažalost, u praksi.
učenik, apostol Božji, Hristov čovek, on prati Hrista uvek za sve, bez obzira na sve ostalo. I u crkvi on je ono što treba da bude. A oni koji su članovi crkve mogu da budu bilo koje druge religije, članovi zajednice i tako dalje, ali ne mora da znači da su učenici Hristovi, sledbenici njegovi i da žive za Hrista. I Hristos zapravo na ovom svetu najveći problema ima sa tim ljudima u crkvi u kojima nije Hristos. I mi imamo najviše problema sa takvim ljudima koji su tu, a shvataju Boga na sasvim drugačiji način. Bez ljubavi, bez poslušanja, bez skrušenosti, okovanog u pravilima, na uštrb druge ličnosti. A to se ne sme dozvoliti. I to nije blagosloveno. E sad, dolazimo konačno do, nisam vam čitao sve ovo između, prelazimo na Otkrovenje. Otkrovenje je napisao Sveti Jovan Bogoslov, jedan od onih učenika koji nije ostavio Gospoda pod krstom. Drugi su možda zbog toga morali da se iskupe, da prođu kroz mučenja najgore vrste. A njemu je Gospod darovao da živi do kraja života i da umre prirodnom smrću. On nije ostavio mesto stradanja i Gospod mu je za uzvrat dao, koliko mi znamo i možemo da, ako promislimo, a trebalo bi možda razmišljati malo i više u tom smeru, dve neverovatne nagrade. Prva je presveta Bogorodica. Rekavši, ženo, eto ti sina, sine, eto ti matere. Sveti Jovan Bogoslov do kraja života presvete Bogorodice, to je do njenog vaznesenja, je brinuo o njoj. Vodio računa o njoj kao svoje majci. I drugu stvar dao mu je da vidi kako će izgledati carstvo Božje i strašni drugi dolazak. Da mi koji se pitamo kako i čemu će to izgledati, možemo danas da govorimo o tom. I da imamo neku naznaku kako li će to uopšte carstvo Božje izgledati. A presudno je ovo što sam vam pričao o svetlosti. Jer ako je svetlost netvorena temelj ovoga tvornog sveta, onda je ona otkrovenje onog novog sveta. Jer smo mi na svetlost navikli. Ili pak na tamu. Pa imamo ovako. Svetlost u otkrovenju. 1.16. I lice njegovo beše kao sunce koje sija u sili svojoj. Potvrđuje preobraženje. 21.11. Ima slavu Božiju i svetlost njegova beše kao kamen najdragoceni, kao kamen jaspis, sveta kao kristal. 23. I grad, a eskaton, ne treba sunca ni ne meseca da mu svetle, jer ga slava Božja obasjava i žižak je njegov jagnje. Sunce je Gospod, potvrđuje ono što nam je rekao prota, rade. I sve ono što smo mi znali, sad idemo dalje. Aha, nema sunca. Gospod je svetlost, Gospod nije ova svetlost koju smo mi navikli. Sasvim drugačija svetlost. Svetlost koja okrepljuje, koja nas čini posebnim. A šta je zanimljivo tu? Pazite, ako se mi hranimo svetlošću preko hrane, šta ćemo jesti u Carstvu nebeskom? Netvorenu svetlost.
Zato tamo nema gladnih. Jer u Carstvu nebeskom svetlost Božja će nas hraniti, krepiti, oživotvoravati. Iznova i iznova. Ljudi pitaju, a oče, hoćemo mi moći tamo da jedemo malo paradajz ovako, pa da naseckamo malo nešto, pa da sedemo, da popijemo i tako dalje. Da, ali u drugom obliku ješćemo svetlost. Svetlost, kako još jede svetlost? Pa otkud taj paradajz tu? Pa ajde, stavi ga u mračnu prostoriju. Daj mu zemlju, daj mu vitamine, zalivaj ga, ajde da vidimo, hoće da opstane. Neće. Svetlost ga rađa da bude to što mu je Bog rekao da bude. Svetlost čini to da bude, a ti to ne znaš, nego gledaš samo taj paradajz. Pa odakle, druže, taj paradajz? Pa ta zemlja, pa ta voda, pa ta svetlost. Sve to Bog stvorio, nas radi, sve te ukuse i tako dalje. U Carstvu Božjem mi ćemo biti upravo hranjeni samim Bogom i prisustvom njegovim. Otud moć i lepota anđela. Otud taj sveti Ilija, sveti Mojsije su toliko svetleli kada su tu bili, jer su bili obasjani svetlošću Božijom, a ne reflektorima. I filterima što žene koriste, kad se slikaju. I narod koji su spaseni hodit će u svetlosti njegovoj. Otkrovenje 21:24. 21:25 kaže, vrata njegova neće se zatvarati danju, jer noći tamo neće biti večni dan. Dakle. Opet potvrđujući 22:5 kaže, i noći tamo neće biti i neće im trebati videlo od žiška, ni svetlo sunčana, jer će i Gospod Bog obasjavati. Evanđelje po Jovanu kaže ovako, ja sam svetlo sveta, ko ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svetlost života. Ko ide za Hristom, taj neće hoditi po tami, ne misli se na mrak, nego se misli na upravo odsustvo života, neće biti u smrti, nego će imati svetlost života. Biće živ. Napravit ću samo jednu paralelu. Da ste se nekad pitali u postanju zašto zmija? Znate šta je otrov, protiv otrova ujeda zmije? Krv jagnjeta. Protiv otrov od ujeda i otrova zmije je krv jagnjeta. Hristos leči svaki otrov i daje život večni nasuprot smrti koja je zmija donela, đavo doneo ovome svetu, jer smo poslušali njega, a ne tvorca našeg. Idemo dalje. Dok sam na svetu, svetlost sam svetu. Još malo je svetlo sa vama, hodite dok imate svetlost, da vas tama ne obuzme. Sve Jovan. Dok imate svetlost, verujte u svetlost, da budete sinovi svetlosti. Sinovi svetlosti. Ja dođo kao svetlost na svet, da ni jedan koji u mene veruje ne ostane u tami. Matej pak kaže jednu veliku stvar na koju ćemo se sada upravo nadovezati i koja pravi novi uvod u ovo. Kaže, vi ste svetlost svetu. Obraćajući se upravo učenicima, to jest onima koji idu za Hristom. Vi ste svetlost svetu. Mi postajemo svetila ovoga sveta. U apostolu koje smo čitali kaže oni koji svet ne beše dostojan, potucahu se po gorama, pešterama, šumama, pećinama, jamama zemaljskim. Kako to čovjek postaje svetlost? Tako što primi svetlost, primi Gospoda u sebe. Kroz Sina mi možemo da upoznamo Oca i Duha Svetoga u zajednici liturgijskoj, koja nas spaja u putiru. Sebe je dao nas radi, da bi nas iz mraka odveo u svetlost. I ljudi koji idu na liturgiju,
postaju polako svetlost ovome svetu. Drugačije razmišljaju, drugačije hode, drugačije navike stvaraju. Iako kada uđu u crkvu ne znaju za drugačije navike, pa budu i kockari i preljubočinci, a mnogi dođu u crkvu, neki političari radi neke koristi da ih ljudi vide i neki biznismeni koji su se nakrali pa sad ne znam daju ovako pare ili onako pokušavajući da se iskupe, pa ljudi kaže vidi ga šta će on tamo, pa on je došao tu gde treba da dođe. Ako ovde ne bude bio svestan svojih sagrešenja, pa gde će na ovom svetu? Dobro došli ste svi. Ali ne zaboravite da to je opasna varka kad tako mi osuđujemo jedni druge, jer mi kažemo u ovoj molitvi pred pričešće da spase sve grešnike od kojeg sam prvi ja. Dakle, ja sam najveći grešnik od svih vas ovde. To je moja tačka polazišta u ovome svetu, svake moje misli, svake moje koraka, svake moje reči i dela. Zapamtite to, žene, muškarci, jer tako ako budete postavljali, sve će biti na svom mestu. Ja sam kriv. Kod žene to nije tako, šta god da se desi krivi muž. Žena padne i ona kaže, što si me pustio da padne? Moja žena se oklizne na ledu i onda gleda mene i kaže, što samo stojiš tu? A nisam te ženo, ja vodom nogama istvorio taj led i ja gurnuo. Ali to govori o jednoj drugoj stvari, ja sam odgovoran. Pa čak i za stvari koje nisam odgovoran. Što je opet ženska logika, ali nije važno. Ali jeste, ja sam kriv. Ja sam taj koji mora da vodi računa o svemu. A šta? Kako da se moja žena ne spotiče kad se ja spotičem? U ovome svetu. Znači, ako vi postavljate merilo ovome svetu, uključujući tu poniznost i to pokajanje, a ceo ovaj post govori o tom pokajanju. Otac Toni je sad služio, evo crna zavesi za nas, on u crnom, zašto? Mi u crnom, pokajanje. Ispiranje otrova u čoveku. Ceo post je podređen tome. To je ponovno ponizno vraćanje starog Adama ka Bogu. Ne znam, tako se pitam, da li ljudi uopšte mogu da razumeju, da li ste se nekada pitali onom evanđelju koga znamo napamet o bludnome sinu? Koliko to boli? Zamislite da imate dete, nemojte da zamislite vaše dete. I sve ste mu dali, život ste mu dali, negovali ga kad je bio nemoćan, učili ga prvim koracima, on sad uči vas, on je pametan, on će to bolje. I ode od vas, i vi kao roditelj, a ja sam to vidio mnogo puta, čekate da se javi. Imeno pismo oca koji je ostavio sinu kada kaže, čekao sam te, sine, da se javiš. Samo da mi kažeš zdravo, da me pozoveš. Čekao sam te kao ozebli sunce, a ti si otišao u svet, tražeći sve drugo osim mene. Svaki pravi otac tako razmišlja o svom detetu. Ja sam željan moje dece. Mnogo. I iz te ljubavi ja ih držim podalje od sebe, jer ne želim da znaju tu moju ranu i taj moj nedostatak njih u srcu. Možete li razumeti to što vam govorim? Ne želim da mi deca znaju koliko mi nedostaju, koliko mi fale. To je moj teret, to je moj krst, ja to moram da nosim. Oni će osetiti sutra pa će se pitati da li je moj tata tako. A ja moram da izgledam hrabro, opasno, da mi ne nedostaju, da ne bi sad seo u kola i da ne bi otišao kod jednog, drugog, trećeg, da ih sve ne saberem, da ih sve ne zagrlim onako kako ih zagrlim. Zato kada vidimo decu malu,
pa nas podsjete na našu decu, nama srce zaigra. Zato kaže deda i baba da se unuci vole više nego deca, jer te podsjećaju, to je dete tvoga deteta. Podsjetite na tvoje dete kad je bilo malo i sve nedostatke i sve ono što nisi mogao da mu daš. I onda dođu ljudi sa suzama u očima, plaču i kaže, oče, sin je krenuo ovim putem ili onim putem. Majko, nisi ga čuvala od svoje ljubavi? To ti je greh. Zar si morala svaki put da mu kažeš da ga voliš kada ti je došlo? Da ga zagrliš kada ti je došlo? Pati u srcu svome, pati. Uči ga da postane čovek, da ode od tebe, a ne da bude vezan za tebe ceo život. Neka postane sposoban, neka postane vođa svog čopara, neka voli svoju decu, neka te razume kad tebe ne bude. To je, braće i sestre, mudrost ljubavi. I onda vidite oca kome je jedino u toku dana gledanje u horizont. Sve što radi, radi da ubije vreme gledajući u horizont. I jednoga dana vidi sina kako ide ka njemu. Ostavlja i volove, i kuću, i njive, i sluge, i novac, i trči sinu u zagrljaj, grleći ga, ljubeći ga, vraća ga u dostojanstvo svoje, vraća mu prste na ruku, haljine nove oblači mu, sinom ga naziva. Patrijar Pavle je rekao da se sve priče u ovom Svetom pismu izgube, samo ta priča da ostane, dovoljno je da se razume sve. Oni koji su mladi još ne mogu to da razumeju. Shvatit će, sazreće, razumeće o čemu govorim. Ali u Carstvu nebeskom neću im ostati dužan. Ima da ih grlim i ljubim u večnosti. To je misija oca i majke. Ne ovde da budemo zajedno, pa onda snajka mi odvela sina. Pa ti si svog muža odvela, njegovoj majci. Pa ti bilo dobro. Moja žena, evo tu je, plače. Kada je imala prigovor na svekrvu svoju, ja sam joj samo rekao, prosudi kako god hoćeš, nema problema. Samo uzmi da je ta svekrva ti, a da je taj sin tvoj Petar. Tačka. Odmah se promeni drugačije. To je razumevanje. Sad, ne znam što sam vam ovo rekao uopšte. Ali tako je bilo ugodno. Jer ne možemo, ako to ne razumemo, razumeti u večnosti porodicu i ovo sada što imamo u večnoj svetlosti. Bez bilo kakve tame, brige, bez bilo kakve noći, raskida, razlaza, smrti, čežnje. Sve su čežnje tamo ispunjene. Gledajte, dakle, Luka kaže da svetlost koja je u tebi ne bude tama. Šta ćemo sad? Kako to da prevedem? Mnogi idu i govore šta je svetlost ovome svetu. Bez Boga sve je tamo. Sve je tamo. Šta god propovedali. Dobro. Sad dođo smo
do ovoga ovde. Teze. Svetlost u eskatološkom gradu. Grad nema potrebu za suncem ni mesecom. Svetlost ne dolazi iz fizičkog izvora, već iz Božje slave. To smo rekli. U Otkrovenju kaže ima slavu Božju i svetlost njegova beše kao kamen najdragoceniji, kao kamen jaspis, svetao kao kristal. Svetlost jednako Božja slava. Hristos je izvor svetlosti, jagnje Božje. Večna svetlost bez tame, bez ciklusa dana i noći. I u ovom Otkrovenju, šta kaže Jovan, od čega je napravljen grad? Kaže, Novi Jerusalim, to jest Eschaton, i zid njegov beše kao jaspis, a grad beše od čistoga zlata kao čisto staklo. Dakle, grad, čisto staklo, ali providno kao staklo. Jaspis, simbol nepropadljivosti i Božje slave. 12 vrata behu, 12 bisera. Svaka vrata behu od jednog bisera. Biseri znači jedinstvo i savršenstvo. Temelj grada su ovih 12 kamenova. Grad ima 12 temelja i svaki je ukrašen dragim kamenom. Otkrovenje 21 od 19 do 20 kaže da su to 12 kamena temelja, jaspis, safir, alkedon, smaragd, sardoniks, sardi, hrizolit, beril, topaz, hrizoprast, jankit i ametist. Svaki temelj simbolično je povezan sa 12 apostola. Punoćom crkve, kosmičkom harmonijom. Zašto su apostoli važni? U Otkrovenju se kaže da će apostol u jednom prevodu, možda malo širem ili još užem, znači svedok. U ovo vreme, ove tehnologije, kada se više ne zna šta je veštačka inteligencija, šta je stvarno, ako je ovde kaže da će u poslednja vremena istina da bude skrivena i neće se znati šta je istina, i da će mnogi iscenirati dolazak Hristov i nazivati se Hristosi. Pa imamo razne ljude koji se danas po društvenim mrežama izjašnjavaju kao onaj koji treba da dođe, Mesija, Hristos i tako dalje. Kako ćemo znati da koji je Hristos? Onaj koji je okružen apostolom. Kada Hristos bude došao, on će biti okružen apostolom. Oni su tu da posvedoče da to je Hristos. Ja sam Petar, on je Hristos. Ja sam Pavle, on je Hristos. Apostoli su svedoci njega kao onoga koji je bio u njihovo vreme, jer ga mi nećemo moći prepoznati, jer ga mi videli nismo, poznajemo ga samo srcem, poznajemo ga ako smo otvorili svoje srce, ali ga videli nismo. Jovan ovde kaže na kraju, i mnogo toga još je se desilo koje kada bi redom pisao, ni u sve knjige ovoga sveta ne bi stalo. Oni će potvrditi da je to zapravo on. Providni materijali, kaže simbolika, znači svetlost neposredno Božje prisustvo, ništa ne skriva slavu Božju, to su ti providni materijali, zlato,
kao staklo, to znači u prevodu materijal bez greha. Materija bez greha. Mi smo materija bez greha. U Carstvu nebeskom sve je savršeno. U patrističkom tumačenju, na primjer Andrej Kesarijski kaže, kamenje nije samo dekoracija, ono predstavlja duhovna stanja proslavljenih ljudi. Sad ćemo vidjeti to, šta to znači. Ovdje imamo kamenje, kako ono u stvari izgleda. Svaki je taj dragi, poludragi kamen. Sad zamislite da je od ovoga napravljen temelj tog grada. Prvi je jaspis o kome se govori. Svaki kamen ima svoju jedinstvenost i reaguje različito u dodiru sa svetlošću. Kada kroz dijamant stavimo svetlost, dobijemo razne dugine, boje, šareno. To je ova naša svetlost. A zamislite kada ona nestvorena svetlost dođe u kontakt sa ovim ovdje kamenjem, kakav osjaj dobija. A zamislite grad koji je napravljen samo od jednog od ovoga, kako svetli. Nešto najsličnije ovome što me podsjeća, to je ona crkva u Moskvi, koja je onako šarena. Sad vi zamislite da sad današnjem crkvenom odboru objašnjavate kako hoćete da jedan zid bude crven, jedan zelen, jedan plav, odmah bi vas pakovali u ludnicu. A crkva, zar ne treba da bude u stvari prikaz eshatološkog? Zato je sve nalik na zlato, zato smo mi u svečanim odeždama, zato sve šljašti, svetli, jer to je neka naša jadna imitacija onog carstva Božijeg. I đavo govori, zapamtite to, đavo govori kada kaže, eto, tamo u crkvama koliko košta oni polijele i one ikone i ono sve u zlatu, a narod nema leba da jede. Đavo vam to govori. Svađa vas sa crkvom. Hoće li jedan taj od tih, kada dođe po carstvu nebesko, kaže, pa vidi ti ovde, raskoš, a narod umire. Neće, nego će trčati ako budu mogli da uđu tamo. Svaki od ovih kamena, ne samo što ima posebna svoja svojstva, nego ima i duhovne prideve, duhovne dimenzije i svaki ima svoje značenje. Pa recimo, jaspis, on je potpuna prozirnost. Jaspis je prvi i poslednji, njime se opisuje i Bog koji sedi na prestolu. Značenje, krajnja čistoća. Potpuna otvorenost ka Bogu, ništa više ne zadržava svetlost. Potpuna otvorenost ka Bogu. Ako si došao na liturgiju, nisi otvorio Bogu, kako kaže ovo ektenik, sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. U prevodu budimo jaspisi. Budimo potpunemo sav život svoj, ne deo, nego sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Svetlost ne menja jaspis. Pričat ćemo o tome. Jaspis je sav već u svetlosti. Drugi je safir. Safir je nebeska dubina. Safir je kamen viđenja Boga. Značenje mir, stabilnost u Božijem. Svetlost se u safiru smiruje. Ne rasipa se kao u jaspisu, nego se kroz njega smiruje. To je mir. Halkedon, tiho svedočenje. Kamen bez oštrine, mlečne svetlosti, a njegovo značenje je poslušnost, skrivena svetlost, svetlosti bez potrebe da se vidi. Svetlost se rasipa blago, bez dominacije. Poslušnost. Treći kamen. Poslušnost. Znači prvi je bio otvorenost ka Bogu, drugi je bio smirenje, treći je poslušnost.
4. smaragd, život koji ne prestaje. Zelen, on je zelen, što znači večni život. Značenje vaskrsenje, to jest neprekidno obnavljanje, isceljenje. Svetlost se pretvara u život. 5. Sardonyx sjedinjuje stradanja i slave. Slojevit kamen, belo plus crveno, značenje mučeništvo. Preobražena patnja, krv koja svetli. Svetlost prolazi kroz stradanje, ali ga ne briše. Dakle, 5. stepenica prema Bogu, ulaska u crkvu, kada nadovežemo sve ovo, govori o tome da prihvatimo stradanje, da budemo mučenici za veru Hristovu, ali ona radosna muka, a to je ono što sam na početku samom rekao. Dakle, mučeništvo, preobražena patnja, krv koja svetli. Toliko o svim vašim pitanjima kad je patnja u pitanju. Uzmite krst svoj i krenite za mnom. Gospod rekao. Sardi, 6. oganj ljubavi. To je crveni kamen, značenje revnost, sila srca, oganj duha. Svetlost se pojavljuje kao toplina, a ne kao sud. Dakle, revnost, jako važna stvar. Danas je mitropolit na liturgiji objašnjavajući spomenuo dugotrpeljivost. Za to dugotrpljenje nije isto što i revnost. Revnost i dugotrpljenje možemo naći u svakoj vrlini. Revnost u ljubavi, revnost u molitvi, revnost u pokajanju, revnost u opraštanju. Pazite, veoma važna stvar. Revnost u metanoji, u preumnjenju, u liturgijskom životu, u konstantnom željenju prisustva Božjeg i dolasku u crkvu. Već sam spavao ujutru i znam kako to izgleda. Hoću da idem na liturgiju, Gospod je tamo. Sada i nikada više. Tu sam. Svaka liturgija je jedna jedina neponovljiva kao istorijski događaj budućnosti. Gospod je tu sad u tom trenutku. Tek sledeći put kad bude nova liturgija, imamo novi susret sa njim, ovako nepotpuno. Krizolit, to je božanska radost. Dolazi posle revnosti, dođe radost, je li tako? Dođite na liturgiju i smoreni, posvađali ste se na putu od kuće do crkve, ovaj kasni, ovaj se nije spremio, čeka ženu da nešto uzme, a ide požuri i dođeš na liturgiju, smarate ova baba što stoji pored tebe, onaj deda, ova deca nervozna, trče, skiče, onaj pop nešto tiho, mumla, ne čujem ga ništa, noge me bole, jao, šta me čeka kući od posla, ali izdržavam, ne odustajem. Po sjedinjenju sa Hristom, kad se pričestimo, odjedanput radost. I čovek ne objašnjava zašto. Odjedanput se smijemo. Jednako smo umorni, jednako nas deca nervirala, žene, muževi, sve krve tašte, jednako smo jedni drugi nervirali, mi smo opet radosni. Taj hrizolit je zlatno-zelena svetlost, a značenje radost, bez euforije, bez ono, ja sam radostan, skači sad u nebesu. U prevodu lepota i sloboda. U radosti je sloboda, u radosti je lepota. Ta baba tamnog lica i ta baba svetlog lica, radost i tuga su im ime. Očajanje i nada se zovu. Kada vidite, setimo se i patrijarha Pavla, pa i našeg mitropolita, kad ih vidimo kako su stari, a lice im je u radosti. Čovek ima veliku želju da ih zagrli.
Ko još želi dedu da grli? Ako deda nije nosioc radosti. Ako nosimo radost, svi žele da budu pored nas. Svi žele da budu pored nas. Sad kad smo pravili Popadija i ja 20 godina braka, ispratili ste to po mrežama, bila je jedna pevačica koja je imala neverovatnu energiju i svi su govorili o njoj, Bože, kakvu energiju ima, kako ona peva, veseli se, raduje se. Verujte da je taj dan radost bila izlivena na sve. Svi su bili radosni bez neke posebne, šta on ima se raduje što ja imam 20 godina braka. Ali ne može da se ne raduje moje radosti, jer to je istrajnost, jer nije istrajnost u braku. Pa zar mislite da je sve bilo potaman? Da nju ne nervira moja majka i mene njena i da se uvek probudimo na desnu nogu i ona i ja i da deca su fina, divna, dobra i da ne prave gluposti u životu. To je to ko vam kaže, taj vas laže, odmah okrenite se bežte njega. Ali istrajnost u tome donosi konačnu radost. Onda imamo beril. On je istina, čista istina, providan, bez primesa. Značenje istinitost, jasnoća, nema dvosmislenosti. Svetlost prolazi bez izobličenja. Topaz znači prosvetljen um. Znači, idemo istina, pa idemo prosvetljen um, što znači mudrost, razum, gledanje bez straha. Eto šta je mudrost. Gledanje bez straha, ovaj svet. Čim je strah, ti nisi mudar. Ti si bezazlen, ti si lud. Strah parališe čoveka. A mudar čovek je oslobođen od straha. Hrizoprast je milost. Zelen sa zlatnim tonom, značenje blagost, oproštaj i nežnost sile. Milost je velika stvar. Šta je milost? Lako je da ti budeš milostiv prema nekome kada nemaš moć nad njim, ali biti milostiv prema nekome kada imaš moć nad njim, ne znam da ste ikad bili u tome. To je ono što naš narod kaže, daj neko malo moći da vidiš kakav je. Nemoj, molim te meni Bože da daješ nikakve moći, jer ja bolje da ne znam kakav sam. Od toga trebamo da polazimo. A ljudi padaju. Kako ko dobije moć, on se osjeća silovit nad drugim, pogotovo kad ga on moli, kada on... A šta je Gospod rekao? Kad je Petar ustao da ga brani, a Gospod kaže, Petre, pa zar ti misliš da ja ne mogu da izmolim od Boga sada legije anđela koji će da dođe ovde da me štite, da me oslobode? Ima jedan prikaz kako anđeli drhte, mislim to opet naš antropomorfizam, kada tako pridodajemo ljudska osobina Bogu ili drugim bićima, tako mi razumevamo to. I onda, ali zaista kako im je bilo gledajući kako ljudi razapinju Boga. To prosto neverovatno da se pojmi da je Hristos bio među nama, da je lečio, vaskrsavao, čistio, ljubio, grlio, propovedao i da su ga ljudi zbog toga u zahvalnost ubili. I toga nisu samo ubili da su ga ubili, nego su ga pre toga dobro desetkovali, mučili, masatrili su ga. I sve vreme on je imao vlast nad čovekom. Sve vreme kao sudija on je mogao da u pomišlju svoju da presudi vaseljeni zavek. I on nije, to je milost. A to samo Bog može. Onda idemo, zato se taj zove u stvari hrizoprast. Jakit, on je tajna i strah Božiji. Lavičasto, ljubičast, značenje mistička, dubina, tišina, svet,
Svet o Božjoj uzvišenosti. Dakle, svest. Šta znači strah Božji? Strah Božji, sada ne mešamo s onim strahom. Strah Božji je kada dete toliko voli oca da ne želi da ga izneveri. Ja se bojim da mene i Boga nešto ne razdvoji. Pazite, to je pretposlednji kamen. 11. kamen, 11. stepenica našeg uspinjanja ka Bogu. Ovo su stepenice prema Bogu, braći i sestre. Hoćete da znate kako se postaje svet čovjek? Evo vam. Uputstvo. Ostavio Jovan. 12 stepenika, 12 temeljaka ka Bogu, nad kojim je napravio naselje pravednih i savršenih. Gde strah Božji zauzima pretposlednju lestvicu, samo da ne izneverim Boga. Svetitelji, kada ih je đavo kušao, samo su to imali na umu. Ma šta god radili. Neprekidno su to ponavljali. I kada je đavo došao, pa napadne njih, pa kaže, ne mogu ti ništa. Svetog Jakova, recimo. Kaže, matori jarče, ništa ti ne mogu. I bolesti sam bacao na tebe i svakake nevolje ti da bacao i ništa ne mogu. Znači, ne mogu da ubijem taj strah Božji u tebi. Strah Božji je s jedne strane nasupret je strah za život moj, strah za finansije, strah za sve ostalo. Kad imamo strah Božji, nemamo straha ni od čega i ni od koga. Jer imamo Boga. I onda, kada je video, seti se i kaže, ljudi, svet čovek je među vama. Svetac je živi. Da ga pogordi. A on se naljuti na njega pa mu kaže, samo je Gospod svet. Mi smo svi grešnici. Znači, ne dozvoliti da nam neko ni hvali, ni kudi, jer nas to razdvaja od Božje straha, od ljubavi prema njemu. I dolazimo do ovog omiljenog kamena. Ametist, to je preobražena strast ili ljubav. Ljubičasti kamen, pobjeda nad haosom, trezvenost, krunisanje duše, svetlo sabira, ne rasipa. Zašto mi je omiljeni kamen ametist? Zato što sam napravio rakiju od borovnice, dao sam mi ime ametist. Koja će da bude ovako ljubičasta kao što je ovaj kamen. A taj kamen je kruna. Kada krenemo da crtamo taj grad kako izgleda, na kraju dođe ljubičasta boja. Ne možeš ti meni na početku veze reći volim. Prvo sve ostale stepenice do ljubavi. Brak, braći i sestre, to vam je brak. Brak, braći i sestre, ne može da pokaže svoje plodove u prvih par godina. Što duže traje, on je sve lepši. On je sve radosniji. Postajete kao Bog u trojici, odvojene ličnosti, a jedno, kao što i jesmo u Hristu. Brak je veza između muža, žene i Hrista. Nijedno ne smeš da vadiš odatle. To je zajednica, to je crkva u malom, to je temelj Carstva nebeskog. Ta ljubav koja istrajava svim onim stepenicama pre, koja dolazi kao krunisanje, preobražena strast, pazite naziv tog kamena, ametista, preobražena strast. Nema više tu strasti u braku, to je ljubav. Skoro smo tako pričali, žena i ja, i žena kaže, ja kad bi umrla ti bi se odmah ženio. Jeli, koji svaka žena kada priča. Ja rekao, ženo, koga ja sada ponovo učim sve što sam tebe učio? 20 godina ja sada neku novu da učim i šta volim da jedem i kako volim i kako mi raspori se to. Drugo da nađem takvu budalu. Pobegla bi glavom bez obzira. Kaže, to si u pravu. Pobegla bi glavom bez obzira. Taman smo se naučili i sad ću ja da odbacim to i da idem dalje.
i da se nadam nekoj veri, nekom Bogu, nekom zajedništvu. Rasturio sam tu malu crkvu, a ja sad idem i spašavam ovu crkvu i pričamo o tome kako je neko raskolnik, kako je neko ovakav, onakav, a razbio sam crkvu svoju. Nisam je očuvao. Gde je tu mudrost, ovaj kamen mudrosti što ga spominje i Harry Potter? Završni, znači, suma sumarum, kaže ovako. Svo kamenje, što kaže one za vodenicu kamenova, primaju istu svetlost, ali otkrivaju različito. U carstvu Božjem niko ne gubi ličnost. Svi postaju svetli. Iako ista svetlost prolazi kroz svaki od ovih kamenja, oni daju jedinstveni izraz i prikaz i nijedan ne gubi svoju ličnost, već je stvara. A nije li tako sa nama? Kada Božja svetlost prođe kroz jednog običnog tamo neukog ribara, dobijete apostola Petra koji ima ključeve carstva nebeskog. Kamen ove crkve i one gore, kome je Bog dao i rekao šta razrešiš, ja ti prihvatam, šta ti svežeš, ja prihvatam. Ko si ti beše, ko ti otac, ko ti majka, čiji si, odakle si, to ribar, ne znaš ništa. Jeste, ali ti vidiš nešto, ti ne vidiš ono što Bog vidi, jer kada te Bog dotakne u srcu tvome i Bog otključa tu svetlost u tebi, dobit ćeš ono što treba da dobiješ. 12 apostola, 12 različitih divnih, neverovatnih ličnosti kroz koji je Bog zasio na najlepši mogući način i oformio ih kao ličnosti neponovljive. I ne samo ti apostoli, nego svi vi učenici Hristovi. Pričam o onim učenicima koji slede Hrista u istrajnosti, u istini, ljubavi, u svemu ovome što sam nabrojao ovde, što nam je dao Jovan. Svi ćete vi biti, svi ćemo mi biti, ako poslušamo Gospoda koji izdrži do kraja, taj će se spasti, dugotrpeljivosti. Bićemo biseri i kamenje u carstvu Božjem. Pavle, skloni ovaj prvi, pokaže nam taj drugi. Svaki od nas po jedan ovaj. A ako je ovo ovako temelj, da kažemo, ovako su oni u svojim oblicima, a ovako je kada bi bili građevinski materijal. Kada bi bili građevinski materijal ugrađen i napravljen, zamislite kuću samo od jednog od ovih. Neverovatna bi bila. A da je u toj kući izvor svetlosti, ne tvarne, nego netvarne svetlosti, dobili biste nešto što vas i ona ne posjeduje. Sad, ako bi na bilo koji način mi sa ovom našom malom pameću uspeli da na neki način objasnimo kako bi taj grad izgledao, iako to je daleko od toga, jer to mesto koje je Gospod odredio za sve ljude ovoga sveta, njegove ljude, njegove učenike, njegovu decu, koji su uspeli da se popnu na sve one stepenice. A mislim da je to i slikovito pokušano da se objasni kroz mitarstva. Dakle, slikovito objašnjenje ovih 12 stepenica ka Bogu. A ovo je nedelja Svetog Jovana Lestvičnika, koji nam daje lestvicu ka penjanju ka Bogu. Evo, imamo to. Evo, ponovit ćemo. Još jedan put. Značenje svakog kamena ponaosob znači, imamo čistoću, to jest otvorenosti ka Bogu, mir,
onda poslušanje, neprestano obnavljanje, večni život, vaskrsenje, verovanje u toga, vaskrsenje čoveka, novog Adama, starog, stradanje, mučenje za Hrista, revnost u tom stradanju, koje dovodi do radosti, lepote i slobode, onda do istine, onda do mudrosti, onda do oproštaja, milosti, straha Božijeg i na kraju ljubavi, to jest preobraženoj strasti. I to je temelj ili tron Božji. Kažem, isto kao što je to slikovito objašnjeno, penjanje našem ka Bogu, evo, u Otkrovenju nam je tako objašnjeno nesaglediva Božja slava. Zato kroz taj zid od zlata koji je kao staklo, prota nije mogao da prođe, nego je stao tu i gledao je narod sabran, grad nije video, jer je to po Otkrovenju, po vaskrsenju iz prelaska našeg iz ovoga života i smrti u onaj život, tad nam je otkriveno i dato. Zato je Sveti Jovan jedini koji nam može otkriti kako to izgleda. Pavle, skloni ovaj drugi. Ako bi nekako mogli objasniti kako bi taj grad izgledao po ovome urađenom, polako, Pavle. To bi otprilike izgledalo ovako, gde je svaki čovek po jedan kamen i Gospod na visini nad svim visinama. Naravno, ovo nemojte uzeti za istinu da je to baš tako, ali kada vidimo hram u bojama, onda ćemo spoznati ipostasi i ličnosti kakve zaista mi jesmo i kakve nas Bog želi da postane. To je, braći i sestre, istina i ništa osim istine, a to je Gospod naš Isus Hristos. Hvala vam. Malo smo preterali. Reci, da ću da potpisujem. Благодарим на Отец Предраг за обрнато. Чекай, помери се. Овие убави зборови кои што долови до сите нас, а сега кој што сака да постави некој прашање, прво нашиот митрополит, а потоа и некој друг ќе може да постави прашање на Отец. Prvo sakam da mu благодарам на Отец Предраг Попович за вдахновеното предавање кое ни го изложи. Сите ги заинтересира, мислам, затоа што е прво невообичаено и нешто што го среќаваме многу ретко во Откровението, зашто не само оците што многу ретко го толкувале Откровението, туку мислам и ние многу ретко го читаме, затоа што во црквата воопшто нема четива од Откровението кои ги читаме. Тоа е можеби еден недостаток кој го имаме. Меѓутоа, не пренесе во една атмосфера каде што со драгите камења кои се опишани ни го представи како ќе се случува животот во идниот град кој го очекуваме. Моето скромно прашање е тоа, дали смета Отец Предраг дека ова е метафора и дека уште повеќе и позначаен и поубав ќе биде градот во кој треба да го делиме схатонот. Благодарам на си, драги. Амин.
Ще будуть колбом грани поскатани, на то, що передали там у царство небесне, от ovo svega što je. Možete da ponovite na srpskom, ja, da bi znao da sigurno razumijem Ajde, što ste i na pitali. srpskom. Znači, ograničit ću se samo na pitanje da li smatra otac Predrag, da li je ovo metafora i da li bi grad u kojem bi živjeli eskatološki, dakle, bio još bolje čak i od ovog grada koji je opisan. Da li je samo ovaj opis nekako odgovarajući na razumevanje koje sadašnji čovek ima ili je to konačni smisao i konačni ustrojstvo konačno grada Božije? Hvala. Tako mi se učinilo da ste rekli, ali opet bolje da budemo sigurni. Ova tema je toliko široka da je ne možemo ni u ovih sati i po vremena što smo posvetili, to je stvarno malo za ovu temu. Ovo što smo predočili po otkrovenju je bukvalno zemlja po kojoj će se gaziti u carstvu Božjem. Zemlja po kojoj će se gaziti neće biti ovako kao što je naša, nego upravo kao što je opisano. Ali da ovo ima toliko dubok značaj, govori to koliko nam je ovo čovek, verujte, ne može da izmisli. Ovo čovek mora da vidi. Ovo su bile reči koje je Jovan uspeo da nađe, da nam približi makar malo kako će to izgledati. Jer ovo što smo mi sada predočili, ova slika, to je apsolutno crno-bela fotografija onoga sveta kako će zaista izgledati. Onaj svet je nesaglediv, neizmenjiv, neopisiv. A dubok značaj ima to što je taj svaki kamen, u stvari svaki od nas, kroz koji Bog delujući menja i projavljuje nas kao ličnosti. Dakle, taj grad koji je sačinjen od dragog kamenja, to drago kamenje smo u stvari mi. A svetlost koja prolazi kroz drago kamenje je Gospod Bog. Mi smo svetlost ovome svetu. Zato što Bog kroz nas, kao kroz ovo kamenje, isijava i daje novu svetlost ovome svetu. Zato je greška velika mnogih ljudi koji pokušavaju vladike, sveštenike, duhovnike da stavljaju na kantar. Ajde da stavimo svaki od ovih na kantar. Znate, retko kojih od ovih kamenova koje smo sad ovde opisali je u stvari na ceni u ovome svetu. Osim safira i smaragda, svi ostali su veoma jeftini. Ovaj svet ne ceni iskrenost i mnoge druge vrline. Ali mi nismo jeftini. Mi smo Bogu dragoceni i lepši od svog kamenja ovoga sveta. I Gospod nas je zato pozvao. I zato je greška kada kažemo onaj duhovnik je bolji od ovoga zato što je onaj stroži, a onaj duhovnik je bolji recimo zato što je on služi ovako, onaj peva onako. To je kao da smo stavili sada smaragd i safir ili bilo koji od ovih kamenja koje sam i sada kažemo koji je bolji. Ovaj je čvršći, ovaj bolje svetlost provodi, svaki je jedinstven. Znate šta je zanimljivo? Svaki je vaš. Svaki od duhovnika pravoslavne, znači vaseljenske pravoslavne crkve. Kad to kažem, mislim na sve pomesne crkve zajedno, kako će da bude vaseljenska pravoslavna crkva će biti carstvo Božije. To je to. Znači, svako od nas koji smo temelj tog vaseljenskog eshatološkog grada, krasi zapravo taj grad svojom ličnošću i lepši od svakog kamena i dragulja i skupoceni koji postoji. I svaki je vaš sveštenik koji postoji. Svaki patrijarh na ovome svetu je vaš.
pravoslavni. Svaki episkop, svaki sveštenik je vaš. Nema potrebe da stavljamo na kantar ni jednog duhovnika, jer Bog to neće raditi. I svaki će na svoj način krasiti carstvo Božje. Ovo što smo pročitali je i metafora za svakoga od nas i duboko obraćanje i pokušaj Jovana da nam približi lepotu toga grada, ali potpuno njegovo priznanje da ovaj opis je nepribližan onome kako će taj raj zaista da izgleda. Mnogo je pitanja koje imamo, ali smo suštinu dobili. Zajednica sa Hristom, dakle bogoljublje, kroz čovekoljublje. A na mom ličnom nivou, kroz pokajanje, milost, istinu, istrajnost, mučeništvo i sve ovo što smo nabrojali. Ovo kamenje nismo samo mi. Ako stavimo kroz mikroskop, uvek možete sve što je veće da stavite u mikroskop i vidjet ćete čitav svet jedan ispod. I kad mislite da ste taj svet shvatili, stavite to pod još veći mikroskop, otkrićete jedan novi svet. Sve je slojevito napravljeno, zato i ovo je tako objašnjeno. Kada pogledate u čoveka, vidjet ćete da u njemu ima svo ovo kamenje koje smo nabrojali. Da svaka vrlina posebna u nama, neka manja, neka veća, stvara čoveka jedinstvenim. Ne može čovjek biti samo crven. Mučenik. U njemu mora da postoje primese i istine, i jednog, i drugog, i trećeg, i sveg. Kod nekog u većoj meri, kod nekog u manjoj meri, tako ćemo ga krasiti. Evo, sad znate ko je boja za koga. Svaki od nas u kakvoj meri trpeo. Ima jedna žena koja je trpela u braku, supruga koji je uništavao. I ona je uzela to za svoj krst, uzela za svoj podvig i ona je trpela. Pričao sam vam o tome na kraju kada je povredio oko i oko mu je dala. I ubila ga je time. Ona ne zna teologiju, ona ne zna te stvari, ali ona zna ljubav. Ona će da bude i crvena, jer je mučenica, i ljubičasta, jer je puna ljubavi, i straha Božjeg, i zelena, jer se nadala vaskrsenju i promeni, i preobraženoj strasti, i svemu ovome. Ona će biti neverovatan kamen. Znate da imate to u prirodi? Imate među pingvinima. Kada pingvin se nađe na šljunkovitoj plaži punoj kamenja, on nosi ženki, mora da nađe poseban kamen. Prođe celu plažu, kilometre, bezbroj kamenja promeni dok ne nađe pravi kamen. I onda taj kamen nosi njoj. Ona ako prihvati taj kamen, ostaju do kraja života zajedno. Ne uzimaju drugi par, niti bilo koga. To je slično kao sa ženama kada je kupiš dijamantski prsten, ona oduševi se. Ali jedan pingvin daje njoj poseban kamen, govori na celoj ovoj plaži, ovaj kamen je najjedinstveniji i najlepši, ja ga tebi poklanjam, ti si zaslužila to. A ona bira koji će kamen da uzme od koga, znači njih dvoje moraju da budu jedno za drugo. Dakle, ovo kamenje smo i mi u duši našoj, u dubini našoj duše, i mi spolja, i mi u Carstvu nebeskom, a tek ćemo zasijati posebnom svetlošću i projavit će se sve kada nas u Carstvu nebeskom oganj spali sve nečistoće i uđemo savršeni u Carstvo Božje i savršeno ćemo svetliti i savršeno će izgledati. Znači, najveći ukras eskatološkog grada je čovek i njegova ličnost, kakav će on biti, jer kaže svetinje svetima, tako će biti u Carstvu nebeskom. I mi ćemo zaista biti krune Božjeg stvaralaštva, ali ovakvi, preobraženi svetlošću, ali pre toga provereni svim ovim mukama i iskušenjima. Hvala. Благодариме Отец Предраг, благодариме на огромното присуство, верувам од сите страни на нашата земја, а јас само на крај да го најавам нашиот последен гостин за оваа света Четириесетница во наредната недела, тоа е епископот Столбиски, господин Јаков,
кој што ќе ни се обрати на тема Срце скрушено, покајанието како дар на Великиот пост. А сега ве препуштам на отец Предраг, кој што сака да се купи книга, една од неговите книги има кај што се продаваат слеките, кој што сака да се слика со него или да ги работи слободно, може да го направите сега тоа. Благодарам на сите.